Povodom Dana nezavisnosti, ambasador Ukrajine u Beogradu, njegova ekscelencija Viktor Jurević Nedopas, priredio je svečani prijem kojem su prisustvovale mnoge ugledne ličnosti iz političkog, kulturnog i javnog života Srbije, među kojima i zamenica ministra spoljnih poslova Ljubica Vasić, savjetnik predsjednika Republike Oliver Antić, narodni poslanik Dragomir J. Karić i predstavnici diplomatskog kora. Pozdravljajući prisutne, zahvalivši što su se odazvali pozivu, ambasador Nedopas rekao je da diplomatski odnosi Ukrajine i Srbije nikada nisu bili bolji. Tome su svakako doprinele posete predsjednika Ukrajine Viktora Fedorovića Janukovića Srbiji, kao i uzvratna poseta predsjednika Nikolića Kijevu. Na nama je da nastavimo u tom pravcu, pre svega jačanju veza naša dva slovenska bratska naroda, pre svega na polju ekonomije, ali i kulture, zdravstva, obrazovanja, zaključio je ambasador Ukrajine.